U godini u kojoj obeležavamo vek fudbala u Pirotu i okolini, Fudbalski savez i grada Pirota i Pirotskog okruga uključeni su u UEFA-inu nedelju bazičnog fudbala. 30 klubova iz gradske i okružne lige dobijaju na poklon od Fudbalskog saveza Srbije lopte. Da se odmah na početku zahvalim Tamari Tomović, koja je generalni menadžer grassroots programa, odnosno programa bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije. Zahvaljujući našim dosadašnjim aktivnostima i radu oba saveza, i gradskog i okružnog, mi smo u prilici danas da po završetku konferencije i podelimo jedan paket fudbalskih lopti Adidas, koje je UEFA namenila fudbalskim klubovima, pre svega fudbalskim klubovima koji se takmiče u gradskoj i okružnoj ligi, a koji nisu na budžetu, želeći na taj način da i njima pomognemo i unapredimo njihov rad. Lopte su Adidas, kao što vidite, i izuzetnog su kvaliteta. Vladica Tošić predstavi aktivnosti dva saveza u septembru. Delegacija iz Pirota pohađala je seminar mini-maxi lige za novu sezonu, dok su trener Miloš Nikolić i mladi futbaler Veljko Živković predstavljali naš okrug u kampu Fudbalske akademije Manchester Uniteda u Staroj Pazovi. U bazi Fudbalskog saveza Srbije Ana Tolić je pohađala seminar za trener u ženskom fudbalu, koji su organizovali Fudbalski savez i Norveške i Srbije. Mi smo tu imale dva instruktora koji su radili sa nama, predstavljali nam kako treba da radimo sa decom od 6 do 13 godina. Onda smo mi same radile sa tom decom, znači imale smo predavanja, praktičnu nastavu, onda smo to sprovodile na nama, mi smo trenirale naše koleginice koje smo bile 24 tamo. Onda smo na kraju tog seminara u petak prepodne imali taj festival fudbala gde su bila preko 150 dece. Svaka devojka imala svoju grupu od 20-ak deteta sa kojima je radila. Za Anu Tolić predstoji period prilagođavanja. Godinu dana će u svom matičnom klubu Jedinstvu raditi sa devojčicama uzrasta od 6 do 13 godina. Naredne godine će na još jednom seminaru u Staroj Pazovi pokušati da dobije sertifikat za trenera u ženskom fudbalu. U okviru UEFA-ine nedelje bazičnog fudbala sutra će na pitch terenu kraj bazena biti organizovani festival fudbala. Festival fudbala gde će učestvovati dečaci i devojčice, deca sa posebnim potrebama od 6 do 12 godina. Od 11 do 13 časova odigraće se utakmice, družit će se deca zajedno sa, pozvaćemo i veterane pirotskog fudbala da dođu da zajedno sa decom obeležimo UEFA-inu nedelju fudbala, odnosno dan fudbala koji je posvećen upravo popularizaciji i promovisanju fudbala, što je jedan od ciljeva rada Fudbalskog saveza grada Pirota i Pirotskog okruga. Po završetku današnje konferencije za novinare, predstavnici 30 klubova gradske i okružne lige dobili su na poklon lopte od Fudbalskog saveza i UEFA. To je samo jedna od mera kojima Fudbalski savez i grada Pirota i Pirotskog okruga uz pomoć lokalne samouprave i Fudbalskog saveza Srbije pokušavaju da pomognu entuzijastima koji vode ove klubove.